أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله More.
jadu šakur ban za tvoj put neki je. I med je po Isam lijep je Muhammed. Šefaat učini robove jadne. Šefaat učini robove jadne. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Ko je mu'min imam patnje goleme, na ahiretu će blistat od sreće, duša svih svjetova bit će Mustafa. Duša svih svjetova bit će Mustafa. Ime lijepo Isam lijepje Muhammed Allah. Ime lijepo Isam lijepje Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam. Što se dan nebesa seiran učini, što nad prijestolem dževlan učini, što no na mirađu za umet moli, što no na mirađu za umet moli. Lijepo Isam lijepje Muhammed Allah. Ime lijepo Isam lijepje Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Moj umete priznat nećeš,
spasim. One koja dušu spasi. Ispričaj mu svoje boli. Svog Allaha za to molim. Ispričaj mu svoje šefaat Rabba molim. Probudi se, sestro, brate, sve se duše njemu على رسولنا صلوات. Na ovom buraku sada da pođeš, pa da vidiš mnogo za čuda hoćeš. Sve se avazi nekakvi čujahu, eto dolazi Muhammed vikahu. Vrata otvoriše se od dženneta, pa se posu po svijetu rahmeta. Džebrail reče mu, hajde Mustafa, tebe čeka tamo ashabi safa. Evo burak došao iz dženneta je, ovo Allah da pođeš reko ti je. I on toga časa pođe na mirađ, da donese svome ummetu ilađ. Pa mu povede buraka Džebrail, sve je pred njim išo bio mu delil. Pravo od Kabe u Kudus pođaše, dok bi insan trepnu okom stigoše. Pejgamberske duše tu sve dođoše, našem pejgamberu ikram činaše.
pa u mihra prođe im onak je, pejgamberskim dušama on bi ima. Svi zajedno dva rekata klanjaše, tako zapoviđeno im bijaše. Pa je tu noć svakuda on sve išo, te je tako sva nebesa obišo. Začuda je vidio kud je išo, na Sidretul Munteha je izišo. Ovo mjesto Džebrailu je mekan, otkako su nebesa i noć i dan. S Džebrailom tako govoraše sam, dok mu refref dođe i nazva selam. Pa sa refrefom je otalem pošo, od Sidretul Munteha je otišo. A još on kroz nebesa kad je išo, meleke je u ibadetu našo. Neki tehlil, neki temđid sve uči, neki tesbih, neki tahmid sve uči. Neki na nogama, na ruku, neki i na seđde čini ibadet neki. Neki robujući zanijeli se, od ostaloga su izgubili se. Na nebesa sve ono što bijaše, pejgamberu izzeti kram činaše. Učite vi pejgamberu salavat, od azaba vas će Allah sačuvat. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya Rasulallah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya habiballah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, alayka ya Shafi'allah. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Kad salate tunđina moje srce zauči, ja dotakne mislima tvoje lice plačući. Nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i dijelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa, makar kaplju s izvora, zahvatiti kevsera. El Hatem el Enbija, ima li jedna kapija, koja pušta grešnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammad, ya Rabbi salli
عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم نسمعكم نمازو يا الله زموليم داتيكو إبراهيمو سفناي بولدو ديالي اللهم رحمتم سباسو تفوم شفعتو تويييم شفوچم وتنجينا صلاتو محمد مصطفى دلچمايا مشترفا مكر كبلوس زورا زهواتي تي كفسرا الخاتم الأنبياء إمال يدنا كمبيا كويا پوشتا غريشنيك بوكايا نيو پوتنيك اللهم صلي على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم على رسولنا صلوات Blago nama kad smo mi tvog umeta i kad mi radimo tvoga sunneta. Dragi Allah, mi smo robovi tvoji, svaki od nas tvoga daba se boji. Na tvoje nijamete šukur činimo, za naše kusureve se molimo. Džunahe na makfiretu činiti, sramote nam pokrivaj svaka dati. Od koga razi si ti sastavi nas, dobri da smo svakada učini nas. Rahmetom af nam učini grehote, pejgamberskim hurmetom molimo te. Dragi Allah, ti sačuvaj nas u din, recite na ovu dovu, amin. Dragi Allah, dove nam čini kabul, ti šefaat nas učini, ja Resul. Blago onom ko je u islamski din, rahmetullahi alaihim ajma'in. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathiran li yawmiddin. Hvala i slava plemenitom, milostivom gospodaru svih svjetova
I neke salavat i selam na poslanika, Allahovog miljenika, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede s dobrom do sudnjega dana. Poštovani džematlije, draga braću u islamu, dozvolite mi na samom početku da zahvalim plemenitom gospodaru svih svjetova koji nas je počastio da budemo ovdje na ovom mubarek mjestu u mubarek i odabranom mjesecu Ređepu u odabranoj noći Isra i Mirađu, a ujedno i danu Vakifa. Ali prije li nego započnem da govorim, želim da prenesem selame našeg uvaženog predsjednika Mešihata Islamske zajednice, doktora Mevlut Efendio Dudića. Imajući u vidu da je na službenom putu, bio je spriječen i nije mogao da dođe i da učestvuje u ovom prilijepom našem činu. Naravno, kao što rekao, danas je, to jest večeras, posebna noć Isra i Mirađ. S druge strane imamo i dan Vakifa, to jest imamo nekako dva murata na jedna vrata. Jeste ovaj događaj koji se desio u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prije svega mudžiza i događaj veličanstven u povijesti i životopisu alejhi salatu ve selam, i zato ga i mi obeležavamo, a iz druge strane i ovaj dan, dan Vakifa. Ljudi koji su svjesni svoje vjere, svjesni ulaganja na Božjem putu, pa su svoj imetak ili dio svog imetka uvakufili i s time dali ga u službi Islama i pravih iskrenih vjernika muslimana. Shodno tome, želim da iskoristim priliku da se zahvalim domaćinu večerasnjem, prije svega našem i dragom efendi Kemalu, a nakon toga i džematskom odboru, a i nakon svega toga našoj dragoj porodici Sokolović, koji su svjesni nagrade koja ih, ako Bog da, inša Allahu ta'ala čeka, pa vidim ovo što vidimo, koje su rad Allaha Đelešanuhu napravili i uvakufili, te molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da imala, ako Bog da, prije svega u Kabuli, i metak uveća, i ako Bog da, sačuva njihovu porodicu. Mnogo je knjiga napisano oko Isra i Mirađa, događaj koji je, kao što rekao, zaista nešto što je specifično i nešto što je s čime je odlikovan Muhammed alihi salatu wasalam. Ono što mi svi znamo i svjedočimo i kao vjernici muslimani imanom Allaha Đelešanuhu, vjerujemo da je događaj koji je u Kur'anu spomenut, događaj koji je istina, da je poslanik sallallahu alihi wasalam za jednu noć proputovao iz svoje kuće do Mezđidul Harama, pa nakon toga do Mezđidul Aksa, nakon toga ga uzvišeni Allah Đelešanu uzdigao iznad sedam nebeskih polja do Sidretul Munteha, mjesto gdje je i blizu i džennet kojeg je Allah Đelešanu pripremio, i video je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ono što je video, i da ga na kraju njegovog putovanja Allah Đelešanu daruje hedijom, to jest dao mu i propisao namaz koji će biti veza između nas i našeg gospodara. Događaj koji se desio za jednu noć, i kao što rekao,
Mnogo bi se moglo pričati o tom događaju. Ali ono što je možda najbitnije i želim da spomenem, mnogo je bitno, poštovana braćo, na kojoj smo strani. Mnogo je bitno da smo na pravome putu. Mnogo je bitno da postupamo ispravno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na pravoj strani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Allahov rob kojeg je Allah dželešanu odabrao i zato ga je i uputio i pomogao. Tada kad mu je narod u to vrijeme, tada kada ga je napadao, i desilo se dvije stvari te godine, da mu je Amidža Ebu Talib preselio i njegova također žena Hatidža Umul Mu'minin radijallahu ta'ala anha, i zbog onih svih napada koje je imao, uzvišeni Allah dželešanuhu ga tada poziva u susret s njime. Specifičan je i čaroban taj događaj i to što se desilo, da mu Allah dželešanu šalje najodabranijeg meleka Džibrila da bude s njime na putu, pa mu je odabrao i prevozno sredstvo buraka kojeg znate, i onako kako je opisan od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su jednu noć desi se to sve što se desilo. I zato prva poruka neka nam bude da znamo na kojoj smo strani, da budemo na istini, i zasigurno tada će nam Allah dželešanu pomoći, i zasigurno je Allah dželešanu s nama. Druga poruka bi bila namaz, klanjanje namaza. Shvatite da je namaz između tebi i tvojeg gospodara veza, koju vezu onog momenta kad čovjek prekine, onog momenta kad je više nema, zaista tad čovjek gubi smisao za život, gubi svrhu njegovog života na ovome svijetu. Te čuvajte svoj namaz, jer je namaz nešto što će čovjek prvo biti pita na sudnjem danu, te ako bude mu namaz valjan, i druga će mu djela biti valjana. Znate, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čiste duše krenuo ka susretu svome gospodaru. I zato od nas se traži da budemo čistih duša, da očistimo naša srca, da među nama bude ljubavi, da među nama bude razumijevanja, da među nama bude potpomaganja. To je ono što Allah dželešanu traži od nas. I zato kao vjernici, vjerujući ono što nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavlja, jako je bitno da radimo na sebi i očistimo naša srca, jer samo tako ćemo imati pravo da tražimo ono što hoćemo i želimo od našeg gospodara, pomoć. Shodno tome, još jedna jako bitna poruka jeste da uvijek iza tegobe dolazi olakšica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije Isra i Mirađa imao je velikih iskušenja. Pa je ovu smrt koju sam spomenuo, dvije toliko jako drage osobe. I onda mu Allah dželešanu daje olakšicu. I zato na nas je da budemo na ispravnoj strani. Vjerujemo Allaha, vjerujemo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Idemo i želimo budi ići njegovim stopama. S druge strane, znamo da samo tako će nam Allah dželešanu pomoći. I sad kad malo bolje razmislim, i nas, fala Allahu dželešanu, i Allah nas daruje. Allah nas daruje prije svega do toga što nam je dao čelnike koji su svjesni emanete kojeg su preuzeli i rade da uzvišeni Allah dželešanu bude zadovoljan i da sačuvaju islam i muslimane na ovim prostorima. Pa baš zbog toga, zbog te čistog srca i zbog tog čistog nijeta, Allah dželešanu nas daruje. Zar nije dar od Allaha subhanahu wa ta'ala
u ovoj velikoj svjetskoj krizi i u velikom svjetskom iskušenju, mi evo samo na nivou Novog Pazara pravimo i gradimo 4 nove džamije koje će se uskoro otvoriti. Zar nije bilo prije par dana darovanje od Allaha Dželešanu što smo temelj za izgradnju nove medrese Gazi Isabek postavili? I zaista mnogo je tih blagodati. I zato prije svega Allahu Dželešanu hvala na svim blagodatima, a mi kao vjernici ćemo, ako Bog da, nastojati da ponosno uz Allahovu pomoć držimo istinu, borimo se za nju do sunnjega dana. Mi imami Medžlisa Islamske zajednice Novi Pazar smo proučili hatmu uz dovu koju će nam ako Bog da inša Allahu ta'ala proučiti Asmir Efendija, moleći ga da nam ukaboli, da nas ako Bog da inša Allahu ta'ala učvrsti na Božjem putu i ako Bog da inša Allahu ta'ala učini nas sretnim na ovom i na onome svijetu. Allahume amin. Budimo smo. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا لك الحمد من السماوات من الأرض من أما بينهما ومن أما شئت من شيء بعد سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الحال اللهم يا مثبت القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك على نحو يرضيك عنا اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وأنت على كل شيء قدير اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو يرضيك عنا يا رب العالمين اللهم أوصل الثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وخاصة إلى الواقفين يا رب العالمين الذين بذلوا أموالهم وجهدهم في سبيلك يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في ملئ الأعلى يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allah'a emanet olun.